Odluka koju smo donijeli suštinski je nešto što ćemo predložiti Vijeću ministara i nadamo se da će Vijeće ministara to usvojiti. To je proglašenje moratorija na taksu za odlazećeg putnika, što je direktni prihod Direkcije za civilno zrakoplovstvo. To je na nivou godine oko 3.600.000 maraka koje ćemo mi tretirati kao poticaj aerodromima. Znači 3.600.000 maraka koje će preuzeti budžet Bosne i Hercegovine kako bi direkcija nastavila poslovanja, to su naknade koje će se direkcija odreći u sljedećoj godini. U toku sljedeće godine, i ovo je zadaća koju tražimo da ispune svi aerodromi, to je završetak procesa sertifikacije po evropskim standardima, što nemaju aerodromi u Bosni, nemaju svi aerodromi u Bosni i Hercegovini. Znači, ovo je poticaj sa državnog nivoa, iz direkcije ministarstva i sa vijeća ministara. Za uzvrat moraju aerodromi se sertificirati. U toku sljedeće godine ćemo raditi redovne sastanke, ali negdje polovinom sljedeće godine ćemo odlučiti kako nastavljamo u onoj tamo godini. Ukoliko vijeće ministara podrži ovu odluku, aerodromi mogu odmah u svojim pregovorima sa aviokompanijama isporučiti i činjenicu da je to još jedan namet koji se ukida i koji može biti poticaj nekim kompanijama da povećaju svoje prisustvo na bosansko-hercegovačkim aerodromima. Ovo je jako jednostavna mjera, transfer sa direkcije na aerodrome, a za uzvrat evropska certifikacija, što je suštinski nešto što aerodromi svakako moraju raditi, ali do ovog trenutka to nisu uspjeli. To je ujedno i poruka vlasnicima aerodroma da se uključe u poslovanje svojih aerodroma, to su i grad Banja Luka, i grad Mostar, i kanton, Tuzlanski kanton i entitet Federacija Bosne i Hercegovine kao i entitet Republika Srpska. Svi su oni u nekom smislu suvlasnici i vode procese na aerodroma. Ovo je ono što mi možemo u ovom trenutku.